بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Uzvišeni stvoritelj tebarake ve teala je propisao ljudima kodekse njihovog ponašanja na ovoj zemlji i traži od njih da se ponašaju u skladu kako to njihov gospodar traži od njih. I stoga je posebno pohvalio ljudima lijep ahlak i lijepo ponašanje. I lijepo ponašanje predstavlja jednu od četiri temelja na kojima se gradi znači islam. A to je vjerovanje u gospodara, ubjeđenje, znači akaid ljudi, njihova praktična primjena islama, njihov odnos prema ljudima i njihovo znači ponašanje. Iako odnos prema ljudima i ponašanje su u stalnoj i nerazdvojivoj vezi, kao što je odnos čovjeka sa njegovim gospodarom, odnosno njegovo ponašanje je vezano za njegovog gospodara u smislu ubjeđenja, jer takvi su ljudi najboljeg imana, kao što ćemo spomenuti. Složni su razumom obdareni ljudi da su pozitivne osobine pri ljudima, kao iskrenost, darežljivost i slično tome, da su pohvalne, i da čovjek koji pri sebi ima te osobine da zaslužuje pohvalu. Kao što su složni da čovjek koji je prevarant i koji je obmanjivač i koji je ima znači pri sebi ružna svojstva i zaslužuje da bude pogrđen zbog tih svojstva. I uzvišeni Allah u Kur'anu na jednom mjestu objedinjuje taj lijepi ahlak, to lijepo ponašanje u jednom ajetu kada je rekao, kaže poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, ti praštaj ljudima i naređuj da se dobro čine i kloni se neznalica. Kaže Abdullah ibn Zubair radijallahu ta'ala anhu, kaže ovo je naredio uzvišeni Allah poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da prašta ljudima kada je u pitanju njihovo ružno ponašanje. I dovoljno je čovjeku motiva da se lijepo ponaša to što je uzvišeni Allah pohvalio poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu pa mu rekao i ti si u istinu o Allahu poslaniče jeli najljepše čudi. A uzvišeni Allah nam je naredio da se ugledamo u našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao vi u vašem poslaniku imate divan uzor. Vi u vašem poslaniku imate divan uzor u svim pogledima. Pa je došlo u sunnetu razno raznih je došlo hadisa koji govore o vrijednostima lijepog ponašanja. I čovjek koji se lijepo ponaša svugdje je dobrodošao. Jedan od ranih mudraca je kazao čovjek koji se lijepo ponaša, on je rodbina sa strancima. A čovjek koji se ružno ponaša, on je stranac među svojom rodbinom. A Ikrime je govorio, kaže, svaka stvar ima svoj temelj, a temelj islama jeste lijepo ponašanje. Odlike su lijepog ponašanja velike. I lijepo ponašanje nije proizvod ili nije naše proizvoljno shvatanje vjere ili dobrovoljna osobina kojom se trebamo okititi. Nego je to naredba od gospodara za želi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, okulu li nasi husna i recite ljudima lijepe riječi. Kaže Alta ibn Abi Rabah, kaže recite ljudima lijepe riječi svim. Bili oni mušrici ili bili muslimani, svim ljudima kažete lijepe riječi. Tako je značenje ajeta. Pa su odlike brojne. Između tih odlika jeste da će čovjek koji se lijepo ponaša da će ući u džennet. Ebu Hurajre prenosi, kako bilježi imam Tirmizi, da je poslanik sa osadom upitan šta će ljude najviše voditi u džennet. Pa je rekao bogobojaznost i lijepo ponašanje. Kaže, a šta će i najviše uvoditi u džehennem Allahov poslaniče? Kaže, dvije šupljine, usta i stidno mjesto. Čovjek koji se ponaša lijepo ima posebnu nagradu kod gospodara i može dostići posebne stepene. Ebu Davud je zabilježio sa ispravnim lancem prenosilaca od Ajše radijallahu ta'ala da je kazala, čula sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, ko se lijepo ponaša na sudnjem danu može dostići stepene onoga ko klanja i onoga ko posti. Jedan čovjek posti po danu, klanja noću, dobro je namaz, dobro je post, drugi ne radi ništa od toga. Ali se lijepo ponaša i ovaj dostigne njegov stepen.
Zamislite kakvo ponašanje, znači kakav stepen ima lijepo ponašanje u islamu. Da dostigneš stepen najboljih pobožnjaka. Jer nema boljeg ibadeta za pobožnjaka od posta, danju i noćnog namaza noću. Treća stvar, čovjek koji se lijepo ponaša, on će ući ne samo u džennetu, najveće stupnjeve dženneta. Jer je došlo u hadisu Abdullah ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma, koga bilježi imam Tirmizi, Ebu Davud i drugi koji je ispravan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja garantujem kuću u podnožju dženneta onome ko ostavi raspravu, tamo bio u pravu. Raspravu koja je onako prazna, nije plodonosna. Njome se ne želi istina i dolazak do istine, nego samo da se ljudi raspravljaju. Takva rasprava nije pohvala u islamu. I kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i garantujem kuću u srednjem dijelu dženneta onome ko ostavi laž taman se i šalio. I kaže, garantujem kuću u najvećim stupnjenima dženneta onome ko se bude lijepo, ko popravi svoje ponašanje. Tako kaže poslanik. A ko garantuje? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem garantuje kuću najvećim stupnjima dženneta ako popraviš svoje ponašanje. Izazov za koji se vrijedi potruditi. Ili ponuda prema kojoj čovjek ne treba biti nemaran. Četvrto, čovjek koji se lijepo ponaša bit će na sudnjem danu u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došao u hadisu Džabira radijallahu ta'ala anhu, koga bilježi imam Tirmizi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najbliži meni na sudnjem danu i najdraži meni bit će oni koji se najljepše ponašaju. A najdalje od mene na sudnjem danu i najbrži meni bit će oni koji pretjeruju u svome govoru. Pričaju izvještačeno. Bitno je samo da priča, da ne staje. I drugi koji pričaju, ali se time izvisuju iznad ljudi želeći ih poniziti. I treći, oholnici. Pogledajte razliku između dvije skupine. Peta stvar, lijepo ponašanje je osnova islama, srž islama. Došlo je u hadisu Džabira ibn Semure radijallahu anhu, koga bilježi imam Ahmed, bilježi ga Tabarani i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, griješenje i pretjerivanje u tom pogledu, kaže, nisu od islama. A najbolji vjernici su oni koji imaju najljepše ponašanje. I došao je čovjek, upitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahov poslanik, došao je, kaže, Katade ibn Umer ibn Katade radijallahu anhu, kako bliži vam Tabarani, došao je čovjek i upitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik kaže, reci mi koji je namaz najbolji. Kaže, u kome se najduže stoji, na kijamu, najduže se uči. Dobro, kaže, koja je sadaka najbolja? Kaže, kada čovjek daje, a sam nema. Dobro, kaže Allahu poslaniče, a koji su vjernici najpotpunije imana i vjerovanja? Kaže, oni koji imaju najljepše ponašanje. Najljepši šehadet i najbolji tauhid. I najbolje ispoljava Allahovu jednoću onaj koji ima najljepše ponašanje. Tako je rekao naš poslanik, poslanik Islama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Šesto, lijepo ponašanje je oporuka našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah ibn Amr ibn As, radijallahu anhuma, kaže, kako vidiš imam Hakim i drugi, došao je Muaz ibn Džebel kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže mu, Allahu poslaniče, ja želim na put, daj mi nešto oporuči. Pa mu kaže, obožavaj Allaha i nemoj mu druga pripisivati. Kaže, daj mi još nešto, Allahu poslaniče. Kaže, kada učiniš loše djelo, poprti ga dobrim. Kaže, daj mi još nešto, Allahu poslaniče. Pa mu kaže poslanik, ustraj na pravom putu i kaže, popravi svoje ponašanje. Popravi svoj ahlak. Osmo, ljudi koji se lijepo ponašaju, oni predstavljaju odabrani dio ovoga umeta. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana kako došao na misu Ebu Hurejre, kaže, zar nećete da vas obavijestim o najboljima odabranim ljudima iz ovoga umeta? Kaže, hoćemo na poslanice. Kaže, oni koji najduže žive i koji imaju najljepši ahlak.
koji najduže žive i koji imaju najduže akvar. Deveto, čovjek koji ima lijep ahlak, on se uhvatio za najbolju osobinu. Ima pri sebi najbolje svojstvo. Došlo je kad imama Ebu Jale sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu sallam rekao Ebu Zeru radijallahu anhu, Ebu Zeru al-Gifari, pozna tom brdu imana, kaže mu, drži se, kaže, dugo šuti i lijepo se ponašaj. Dvije osobine mu spomenuo. Dugo šuti i lijepo se ponašaj. Tako mi kaže onoga u čiji ruci je moja duša, kaže, čovječanstvo nije radilo po boljim osobinama. Ne postoje dva bolja svojstva od toga da čovjek priča kada ima potrebu da priča. Ne da bude samo pusta, puka priča, prazna priča. I kaže, lijepo se ponašaj, nema bolji svojstva. I ko razmisli ova dva svojstva, vidjet će da su, da su ova dva svojstva uspjeh za zdravu komunikaciju sa drugim ljudima. Oni stvoriti da treba htjela da se uputi ono što je najbolje. اللهم اكتب لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ عيننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا ضالا إلا هديته ولا ميتا إلا رحمته يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير وبالاستجابة جدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وعليكم السلام